Dana 11.12.2017. godine u Bihaću, pripadnici Federalne uprave policije Sarajevo su po nalogu kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona lišili slobode pet lica inicijala AH, KD, TJ, BR i KE. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo ubistva iz člana 36 stav 2 krivičnog zakona SR BiH na štetu generala HVO Vlade Šantića, koje se desilo u noći 8. na 9. mart 1995. godine u Bihaću. Lica lišena slobode će biti predana kantonalnom tužilaštvu Unsko-sanskog kantona, koja će u skladu sa zakonom u krivičnom postupku poduzeti dalje mjere. Je li u pripremi optužnica i može se očekivati uskoro podizanje optužnice? Tužilaštvo u ovom stadiju postupka nije u mogućnosti da daje bilo kakve druge informacije, a suci ne zaštite dalje toka istrage.